Košarkaški klub Top Basket iz Nove Topole pobjednik je turnira u košarci za pionire koji je proteklog vikenda održan u Gradišci. Košarkaši iz Nove Topole su bili bolji od vršnjaka iz Aleksandrovca. Viđena je dobra košarka, tri jake utakmice. Moja ekipa je tu bila najbolja. Pobjedili smo domaćina 20 razlike i pobjedili smo i goke u 10 razlike. Viđeno je tu, znači osim dobre košarke, viđeno je tu dosta dobrih igrača, sve tri ekipe. I mislim da ovakve stvari treba našoj opštini. Mi smo osvojili drugo mjesto, sve tri ekipe na ovom turniru su bile jako dobre. Dobar turnir, dobro organizovan, dosta dobrih igrača, dosta dobrih trenera. Mi smo dobro odigrali, eto, prvu utakmicu smo izgubili, drugu smo pobijedili, ubjedljivo. Treće mjesto na turniru osvojili su domaćini košarkaški klub Kozara iz Gradiške. Za najboljeg igrača turnira proglašen je kapiten Top Basketa Danilo Šokčević. Prva utakmica je bila teža od druge. Protiv Igloke pobijedili smo u prvoj Kozaru. Šta se znači to što se proglašen za najbolji igrač? Pa znači puno. Koliko već dugo treniraš? 7 godina. Organizator košarkaškog turnira za pionire je košarkaški klub Kozara iz Gradiške. S obzirom da sam ekipu preuzeo prije 7 dana, zadovoljan sam sa igračima, sa organizacijom. Ona je prva utakmica što su igrali od kada sam preuzeo klub. Bio sam u trećem mjestu, zadovoljan sam sa zalaganjem igrača i sa borbom na terenu. Mislim da je organizacija bila na zavidnom nivou, To Basket i Topole i OKA iz Aleksandrovca odazvali se našem pozivu, već su tako rekli da su bili zadovoljni sa organizacijom. Dalje, da li će biti ovakvih turnira još? U planu je da naše djeca od omladinskog košarkaškog kluba Kozara svaki mjesec odigraju jednu bar utakmicu prijateljsku sa ekipama iz okruženja. Pokrovitelj ove sportske manifestacije je opština Gradiška. Moram reći da je vrlo značajno održavanje ovakvih turnira. Cilj svega je popularizacija sporta među mladima. Sjajan primjer je turnir koji je organizovao fudbalski klub Kozara, međunarodni fudbalski turnir Veliki Sudolac. Ovaj turnir je nastavak te priče oko sporta i djece i mislim da je to sjajna priča i za budućnost i za neke druge sportove. Mi kao opštinska uprava ćemo svakako i dalje podržavati takve manifestacije. Turnir u košarci za pionire koji je održan u Gradišci još jedna je manifestacija koja je organizovana u okviru obilježavanja Dana opštine.